Ja se samo nadam da će na ovom nivou nastaviti igrat kao što su igrali do sad i da će nas odvesti do... Pa nećemo biti preoptimistični do kraja, ali ajmo reći da ćemo dogurati jako daleko s njima kao vođama. Pa, što se tiče sredine terena, znate dobro gdje naši igrači igraju, u kojim klubovima, i da veliki klubovi ne mogu bez njih, i samim tim to znači da su svjetske klase. Pa je, ovo nam je većini igrača, već ja mislim četvrto natjecanje u nizu i sigurno da imamo više iskustava u tim situacijama. Prošlo prvenstvo u Francuskoj smo igrali stvarno na visokom nivou i falio je taj faktor sreće protiv Portugala, ali sad nadam se da će se i ta sreća okrenuti u našu stranu, da ćemo dogurati što je dalje moguće.